أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. غسودار ناش. Mi smo čuli poziv glasnika koji poziva u vjeru. Vjerujte u gospodara vašeg i mu imu se odazvasmo. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe našte. Prijeđi preko hrđavih postupaka naših i poslije smrti učini da budemo među onima koji su dobri. Ajet dovu koju smo proučili je dova iz sure Imran, tačnije iz treće kuranske sure, a jedna od specifičnosti kompletne sure Ali Imran jeste u tome da poput sure Bekare i sure El Fatiha se završava sa dovama, čime se na jedan specifičan način skreće pažnja učaču na značaj, na važnost učenja dove i obraćanje milostivom, kao i na način kako to da se obraćamo uzvišenom Allahu Đerlašanhu. U ajetu iz sure Imran kojeg sam proučio dovi uzvišenom Allahu Đerlašanhu se doziva milostivi, potvrđuje se pripadnost vjeri islamu i odziv na poziv glasnika koji poziva u vjeru. Odmah potom riječima Rabbena, gospodaru naš, traži se oprost od uzvišenog Allaha Đerlašanhu, prelazak preko ružnih postupaka naših, kao i molba uzvišenom Allahu Đelešanu za spas i uspjeh na ahiretu. Ovdje na jedinstven način rob uzvišenog Allaha Đelešanu moli za oprost grijeha, jer je svjestan da njegova milost nadilazi sve njegove grijehe. Ako analiziramo ovu 75. stranicu, odnosno ajete prije i poslije ovoga 193. ajeta sure Imran, uvidjet ćemo jednu značajku gdje su dove koje se uče na ovoj stranici, bez obzira koliko duge ili koliko kratke bile, počinju riječima Rabbena. Doziva se uzvišeni Allah Đelešanu, gospodaru naš, Bože moj, Allahu moj. Ovo je poruka svima nama da kada molimo uzvišenog Allaha Đelešanu, da ga molimo bez obzira kolike naše dove bile, da ga molimo kada dovu počinjemo, da počinjemo Rabbena, gospodaru naš, Bože moj, Allahu moj, pa tražimo od njega. Ako nastavimo dalje gledati suru Imran i ajete koje dolaze poslije ovoga kuranskog ajeta, u 195. ajetu naćemo odgovor uzvišenog Allaha Đelešanu kada kaže i odazvasmo se. Ni jednom trudbeniku njegov trud nećemo poništiti, pa bio muškarac ili žena. Shodno kuranskom ajetu iz sure Bekare, kada uzvišeni Allah Đerlešanu kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلِأُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. A kada te robovi moji za mene upitaju, reci ja sam sigurno blizu, odazivam se molbi molitelja. Poruka svima nama da dozivamo, da dovom rukama dignutim dovimo i molimo uzvišenog Allaha Đelešanuhu mu barek vremenu i stalno kucamo na vrata uzvišenog Allaha Đelešanuhu koja su otvorena za naše molbe i za naše dove.